Opet zemlja da se trese, ko titulu da ponese, svi nek sada dobro znaju i kod AC da saznaju. Druga velika međunarodna korida kod fajtera AC Batara, bronzani Majdan, Banja Luka, 16.7. godina ova. Sastavio Aca sve bolja od bolje, ima Majdan da izgori, ko će koga da obori. Slušaj vijesti, slušaj glasa, evo bika pravog asa. Ide, kod Batara, borba za šampiona Balkana. Aco Batar sa svojim bikom Ždralonjom vodi borbu sa Brizanom od vlasnika Ćani i Baća. Ko će biti bolji, ko će biti jači za šampiona lake kategorije Bosne i Hercegovine? Oba dobra, Vihor vlasnik Ante Josipović i Ringo vlasnik Edir Tukić. A onda sudar divova Rusija od AC Batara i Zeće od Julijana Jukić-Brašnarević. Ko dođe vidjet će, ko ne dođe žalit će. Svi kod AC bit će dobre volje. Slušaj sada, sve bolja od bolje. Roki, vlasnik Miljana, Vijeko Stanković, Gači Habib Bijelić, Jelenko, vlasnik Neno Galić, Garanja, vlasnik Mječko Keranović, Buki od Borisa Vrućinića i Žuja Emir Jusić, Jelenko, Renzo Džafić protiv Brizana Draženka Erenije, Čuko, vlasnik Faruk Hrnić i Kukan, vlasnik Muamer Ikenić. Mujo Hrvačić sa Jablanom, nasuprot Crni Marko, braća Škaljo, Lozonja od Bajre i Zeće od Dragan Gevro i još mnogo fenomenalnih borbi, ma sprema se nešto neviđeno kod AC Batara, 16.7.2023. godina. Dan prije, 15.7. velika traktorijada, velike nagrade i pehari za prva 3 mjesta kod AC Batara. Za muziku uživo nemojte da brinete, ima da se opustite. Gosti dana Nedeljko i Dragan, Božo i Repa, Marica Divljak i Jovana Simonović uz pratnju Željka Palačkovića. Hrana u režiji organizatora svima godi, program vodi Azem Čauš, sponzori su Ars i Par Servis d.o.o. Da cijeli svijet vidi koridu kod AC Batara, medijski će podržati BH Koride 4 Rudara, Narodni portal uz podršku Radio 7. Svi kod AC Batara, 16.7. bronzani Majdan, Banja Luka, nemoj neko da nam kuka, prijateljstva pruža vam se ruka. Na drugoj međunarodnoj koridi kod AC, svi ste nam dragi gosti, kud god pošli kod Batara, svi ste dobrodošli, sem kiše.